Dobroveče. Na programu radio televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su M.J. starog 25 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela nasilja u porodici i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Sumnja se da je u dvorištu porodične kuće verbalno uz pretnje napao ukućani. Policija je u ručnoj torbici osumnjičenog pronašla pištolj i 5 metaka u nelegalnom posedu. Nakon zadržavanja do 48 časova, M.J. je doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Rešenjem sudije za prethodni postupak osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. U Vojvodini poljoprivreda predstavlja ključnu polugu ekonomskog razvoja, a samim tim i ovaj centar koji danas kreće zvanično sa radom je ključni alat za pokretanje ekonomskog razvoja i poljoprivrede u celoj našoj zemlji, poručio je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović na svečanom otvaranju Centra digitalne poljoprivrede Srbije na institutu Biosens u Novom Sadu, koji je zvanično u rad pustila predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić. Premijerka istakla da je institut Biosens u Novom Sadu evropski prvak u istraživanju i razvoju i da ni mnogo naprednije zemlje nemaju ovakve centre i uslove. Za sutra je sazvana 19. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na dnevnom redu će između ostalog biti predlog odluke plana detaljne regulacije centralne zone Stare Pazove, zatim zapadnog dela bloka 25 radne zone u Novoj Pazovi, imenovanje direktora nekoliko javnih preduzeća čiji je osnivač Skupština opštine, informacija o žetvi strnina, imenovanje novih članova upravnih odbora predstavnika roditelja u obrazovnim ustanovama. Gastro Srem u Staroj Pazovi, druga po redu turističko-gastronomska manifestacija, okupila je ovog vikenda preko 60 izlagača koji su predstavili svoju ponudu tradicionalnih jela i rukotvorina, umetničkih radova i stvaralaštva, kulturne pregaoce i posetioce ne samo iz ove opštine, već i iz okolnih mesta. Najviše publike bilo je na samoj završnici u subotu uveče, kada je Pazovački trg bio prepun ljubitelja Lexington benda. Pokrovitelj i organizator ove manifestacije je opština Stara Pazova uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, a u saradnji sa turističkom organizacijom i Centrom za kulturu Stara Pazova. Sutra u 12 časova u školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi svečano će biti otvoren prvi holističko-rehabilitacioni centar pod nazivom Oslonac. Centar će biti otvoren u okviru projekta Razvoj inovativnih usluga socijalne zaštite namenjenih ranjivim grupama u Staroj Pazovi. Holističko-rehabilitacioni centar kao jedinstveni centar u Srbiji obuhvata kombinaciju različitih tipova terapija namenjenih osobama sa invaliditetom kako bi prevazišle fizičke i sociološke barijere unutar svoje zajednice kroz holistički pristup pojedincu i njegovom okruženju u oblasti zdravstva, obrazovanja, razvoja veština i osnaživanja socijalne inkluzije. Centar Oslonac će svojim korisnicima omogućiti nekoliko tipova pomoći: psihološku pomoć, medicinsku pomoć i fizioterapiju. Vrste terapija koje su obezbeđene su senzorna terapija, odnosno senzorna soba i bela soba, i haloterapija, odnosno slana soba. Holističko-rehabilitacioni centar Oslonac je rezultat zajedničke saradnje opštine Stara Pazova i delegacije Evropske unije u Srbiji. Projekat je u jednom delu podržao i Pokrajinski sekretarijat za finansije. Ukupna vrednost investicije za izgradnju objekta i pomenutu namenu iznosi 232.812,88 evra. Osnovna škola Simeona Ranicki u Staroj Pazovi obeležila je danas dan škole i tako započela 10. godinu od početka rada. Za prethodnih 9 godina ova škola je uvrštena u 10 najboljih škola u Srbiji. Uspesi se iz godine u godinu množe. Direktorka škole podsjetila je i na stručna usavršavanja zaposlenih, projekte u kojima škola učestvuje. Ovom prilikom uručene su i zahvalnice mnogobrojnim saradnicima i prijateljima škole. Učenici su ovom prilikom pripremili muzički rock and roll program, a proslavi su prisustvovali predstavnici lokalne samouprave, javnih preduzeća, vojske, policije, roditelji.
Opština Stara Pazova u saradnji sa Lastom Srem i ove godine organizuje besplatan prevoz za posetioce sajma 5. i 6. oktobra. Linije će saobraćati na relaciji glavna autobuska stanica Stara Pazova, bazeni Nova Pazova. Polasci će se realizovati na svakih sat vremena od 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 18 časova. Ukupno će biti 9 polazaka, a povratak sa bazena biće moguć u sledećim terminima. U 10.30, u 11.30, u 12.30, 13.30, 14.30, 15.30, 16.30, 17.30 i u 19 časova. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo turnira u Pekingu iz Masters serije 500. Lajović je savladao sa 2-1 u setovima 41. igrača sveta Španca Fernanda Verdaska po setovima sa 6-1, 3-6, 6-3. Protivnik našem teniseru u narednoj rundi turnira u glavnom mestu Kine biće Belgijanac Steve Darcy, 73. igrač sveta. U sportskom bloku i rezultati fudbalskih utakmica. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca poraženi su u 7. kolu Srpske lige područje Vojvodina u Kuli od ekipe OFK Odžaci sa 2-0. Radnički u Novoj Pazovi pobedio Radnički iz Šida sa 4-0, a Dunav iz Starih Banovaca je igrao 1-1 sa Borcem u Sakulama. Opštinski derbi 7. kola Vojvođanske lige grupa Jug u Vojki između Sremca i Jedinstva i Stare Pazove završen je bez golova, a Podunavac iz Velegiša izgubio je od Borca u Šajkašu sa 2-0. U 7. kolu Sremske lige Jadran iz Golubineca je kao gost pobedio Ljupovo sa 1-0. Košarkašice Stare Pazove u 1. kolu prve lige grupa Sever savladale su u Bačkoj Topoli Topolčanku sa 73-54. U 1. kolu prve regionalne lige grupa Sever Omladinac je u Novim Banovcima savladao Hajduk iz Pule sa 91-69, a Nova Pazova je kod kuće poražena od Vrbasa sa 78-68. Na startu druge regionalne lige grupa Jug, Vojka je u Golubincima pobedila Jadran sa 86-81. Stara Pazova će protiv Ru Koša igrati u sredu u Hali Park. A prošlog vikenda počelo je i novo prvenstvo u prvoj futsal ligi Srbije. Klub malog fudbala Nova Pazova sinoć je na svom parketu pobedio ekipu Fona iz Beograda sa 2-1 i osvojio prva tri boda u prvenstvu. U narednom kolu ekipa iz Nove Pazove igraće protiv Jastrepca u Blacu. Nakon hladnog jutra, tokom dana sutra sunčano i toplo. Jutarnja temperatura 9, dnevna 24 stepena. Lepo vreme zadržat će se do petka. U ovim vestima toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno večer.